Imali Mirzeta Bešnića, Kivarog je jedno sad rebasno. Bikan. Osman Selma. Kraljez od Dželalića. Ovo nam je Kraljez tu u Mahića. Od organizatora. Nije on. Podnji jaj tamo. Jes, drugi jaj Mahić. Pa i ono crni. Jes. Biće ovo dobra borba. Ova borba, ovo odavno se traži. Evo sastavljane danas ovde kod braće Kadinić. Pogledajte mu Trajeza. Od porodice Dželanić. Ja pozdravim vam neku sinara Dželanića. Iz Ludova. A i ovi volci su na glasu u sinu Trajezu. Ajde, tu mi nema kaze, sudija! Sudija, gdje je sudija? Ajde, sudija, loša pri vas, ići vam neka vero nikome na varmu. Ovi, hoće oba ubost. Neću, hoće. Toređo! Mi pravamo! Prevar sa armonikom, pripor sa armonikom, isto okolo. Bitka za radnike i sutjesi. Obrati pažnju na Vitraljeza. Pomozite toj gospođi koja skuplja za svog sina teško oboljelog od karcinoma. Pomozite joj koliko ko može. Marku 2.5.10. Sin je teško bolestan. Biće dobro, Marmo, ajde! Ovo je sada! Njega će Bikano taki. Može malo preuze za ovu borbu, naš kolo. Sastavili ste pravu borbu po njeni. Svi pokori kao sporta. Pravi morači na pravo mjesto. Može li još jedan na pravo? Dobra ovo borba. Bikan, Selman i Dalje Dželalić. Ova borba se već ovano traži. Bježi lopo! Bježi lopo! Lopo! Uzogradu! Kome koji se razumije ovaj sport. Nije koji je to gleda. Hajde, pomade! Evo mi kaže Mitraljez, pošto je favorit danas ovoj borbi, ali ništa se ne zna. Na papiru su favoriti, ali ne da pokazam sve. Boga mi ga derije po desnoj strani, malo fali. Ajde,
Dobra borba. Dobra borba. Oba dobra. Leti iz vlaka, Jarane. Što se nisu šišali? A? Oba dobro, nema šta. Deru se dobro. Hvala Ferane! Hvala Ferane! Se počela žestoka godišnji za 14 zove ko života. Jel život? Isto ovako. Vrha zire je zdugo pripreme ti vidim sastavne turnjeri. Svao golubu reda i neke šansa, ali neke ide golubu vatru za udarnu borbu. Sad, ja rano. Malo je falilo. Slavica ima dobro. Malo je falilo. Počeo se od Novog Rade Kurtanovića pa dalje. Dobro je. Dječa napadno, napadno je pobjedio. Pobjedio Bikan Osmana Selmana.